Nas važnih tema čeka, prvenstveno to su gospodarska i demografska pitanja i MOST će veliku pažnju posvetiti tome. Uostalom, mi smo se već bavili kroz našu inicijativu pokret ostanka stvarima koje bi mogle poboljšati život u Hrvatskoj, da ljude zadržimo u Hrvatskoj i da poboljšamo i demografsku sliku. To je jedan veliki problem koji će u konačnici opterećivati, dakle, cjelokupno naše gospodarstvo. Vidimo sad i nedostatak radne snage, pa uostalom i naš mirovinski sustav. Dolaze ove velike teme, dakle, ukidanja kune kao nacionalne valute i uvođenja eura, gdje ćemo zagovarati jedan razuman pristup i definitivno raspisivanje referenduma, jer mnogi ekonomisti se slažu da sada nije dobar pogodan trenutak za uvođenje eura. Isto tako, osobno sam najavio nekakve inicijative poput onog mog antipedofilskog zakona koji je u izradi, tako da evo, bit će zanimljiva politička jesen.